Dragi uvaženi publikove, šta? Krivo Samo ti isto kaciga. smucalo. Ja. Tu. Ajde, izrezat ćemo ovo ćemo tamo Ovako ja montaž. režim, ja odlučujem šta će na kraju. Ništa, dragi uvaženi publikume, danas jedna specijalna epizoda iz rafting kluba Rapid. Imamo od danas startamo jednu seriju gdje pozivamo sa nama da treniraju i družimo se sa vrlo uspješnim mladim ljudima iz naše okoline, da li Zenice, da li šire. Danas imamo prvog gosta, jedan naš dragi Almir Čičak Čile, koji je 2 puta bio prvak Bosne i Hercegovine u street workoutu i koji je bio 10. na svjetskom prvenstvu u kategoriji 80 kg plus u Bugarskoj nedavno. Tako da danas smo pozvali našeg Čileta da dođe sa nama, da malo ga obučimo kako je to izgleda kad se trenira rafting, da li je to teško, vidjet ćemo to sve kasnije, ali danas smo ga pozvali, on se odazvao, tako da evo predstavljamo vam našeg Čileta. Pozdrav svima. I za početak, evo ti preuzmi palcu. Za početak samo par stvari, reci nam nešto za našu publiku, kako je to bilo u Bugarskoj, pa poslije ćeš nam reći nešto o samom ovom startu do sad kako je. Ok, pa što se tiče svjetskog takmičenja, znači bilo je na baš velikom nivou, s obzirom da mi je to prvo svjetsko takmičenje da predstavljam Bosnu i Hercegovinu, bila je velika konkurencija, bilo je oko neki 250-300 takmičara, u mojoj kategoriji je bilo neki 22. Zadovoljan sam kako sam prošao, s obzirom da mi je prvo takmičenje, to mi je korak na ovoj svjetskoj streetworkout sceni i spremam se za iduće takmičenje. Ništa, pozivamo naše pratioce da pogledaju klip, dole ćemo staviti u opisu. I što tako ništa danas, neka očekivanja, šta misliš kako će biti, kako se čini ekipa za sad? Pa ekipa je sve super, lijepo smo se zagrijali, prvo mi je iskustvo, vjerujem da će biti top, da ću sve od sebe, vidimo kako će biti pa da vidimo šta i kako dalje. Tako je, ništa, idemo, samo još da kažemo za našu publiku, cilj nam je danas da u prvom dijelu na raftingu ćemo pokušati da vidimo da li možemo Almira dovesti do toga da vesla 2 minute u kontinuitetu u ritmu, a onda nakon toga ćemo, siguran sam da neće to biti sve tako baš lagano, pokazat ćemo neke inserte, a onda nakon toga ćemo palicu prepustiti Almiru koji će nama dati nekih možda pola sata street workout treninga, tako da tu vjerujem da će biti žestoko, ali eto rećemo da bude blag. 1-1, jel? Je, kako mi prema njemu, tako će prema njemu. Tako da vidimo se na vodi. Pozdrav. Sretno. Tri, 4 sata. Samo tiči ja tebi. Kad vadiš, vadi ga po zraku, nemoj prozvor. Teža, to. Gornja ruka prava. To je kako se savija. Znači, gornjom rukom guraš. Guraš naprijed. Ako budeš htio kad u penziju, imaš kod nas bojom. Sve po jedan. 3, 4, 5. 4, 5.
Joj, top, hajde. Ne može. Ništa, idemo lagano. Almire, kakvi su utisci do sad? Do sad je bilo stvarno super, bitno je samo tu tehniku savladati rukama, da znaš kako koji pokret ide i da si u kombinaciji s drugim kolegom. Sad ćemo raditi na pumpa da vidimo kakav sam tu sa tehnikom i brzinom. Znači, sviđam se ovo sve super, tako da sad idemo na drugi. Odlično, sad radimo sprinteve, jel tako? Yes, tako. Sa različitim ekipama. Da. 3, 2, 1, start. Hajde, kreni. 3, 2, 1, start. Gore. Samo vesel. Ja, ljudak, pa ja Donese ti sad, tamo. Ajde, ba ne može se stojat, mora se ići konstantno, je. Ajde, konstantno. Nije to da preživite. Nije fazon da preživite. Sad malo. Osta kapitan. A ti joj se okupat, ajde. Idemo pojedinačno, odradimo koliko možemo tipa cigat, koliko možete zgibova, oko 10-ak, 20 stekova, 20 čučnja i gas. Znači, po 5 puta tako nešto. Može, ajme, ide. Hoćemo u krug ili odradimo sad slijede bolje u krug, jel da? Pa u krug. Znači, idemo pojedinačno. Može. Znači, nebitno, hajmo cigat ćemo eto što ja znam, po 10. Na orahu se računa duplo, jer je duplo teže ispod. Između dvije grane. To je duplo teže, kaže. A vi dobro ste se sjetili, ovo je dobro. A gdje je dobro, sad smo sve. Hajmo, prvu sebu snimaj, drugi nemoj. Nisi na ovakvoj lokaciji vježbuješ, a? Improvizacija. Ko da ovo radio ranije, jel de? Ovako, što se tiče cijeli dan kako je prošao, znači bilo je ekstra tehniku. Mislio sam da sam slabiji, ali dobro, pomoć tvojih uputa nije bilo loše, sad ne znam kako ti misliš na ovo sve kako je bilo. Mene stvarno i ekipa, momci, svi su, s kojima smo se družili, vežbavali smo, malo smo se kupali, bili kose, tako da sviđam se i malo ozbiljnije sad razmišljam vezano za sve ovo, pronalazim se malo. Top, baš. Velika stvar. Ništa, još samo reci nam tvoje neke sljedeće korake
sa street workoutom, znam da si nam govorio da imaš neke važne evente koji dolaze i nakon neke još svoje aktivnosti ako želiš da predstaviš publici pa da zaprate i tako da. Da, znači imamo sad bit će državno takmičenje u Banja Luci, kako sam čuo informacije, septembar ili oktobar. Imamo sada street workout takmičenje u Busovači 31. avgusta. Znači pozivam tu sve koji su zainteresovani da se prijave za takmičenje, da se isprobaju, da vide gdje su. Znači nebitno jeste u dobroj formi, da ste u lošoj formi, svi ste dobro došli, svi smo tu da se družimo. Također i pravimo zajednička takmičenja ovdje, to jest treninge ovdje u Zenici, znači okupljat ćemo se svaki vikend, svi su dobro došli, možete se javiti meni, tako da baš da pravimo dobre treninge. Top, može. Da. Ništa, ostavit ćemo tvoje kontakt podatke, Naravno. Ništa, hvala ti na svemu, brate, vidimo se dalje. Također. Ajde.